حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله Zadovoljit će Resulullah a.s. i pasti Allahu na seđdu i reći: O gospodaru moj, oprosti svakome onome koji je vjerovao. Spasi svakog onog koji je imao u svom srcu vjeri, pa makar koliko zrno gorušice, pa makar koliko trun, koliko jedan atom. Dragi Allahu, oprosti svakome onome ko ti je vjerovao i ko se tebi klanja. Allah Dželešanuhu će udovoljiti njegovoj molbi. E zato mi volimo svoga poslanika. Draga braćo, družite se sa nama, budite sa nama, pratite nas. Ako Bog da, u ovom serijalu trebamo i hoćemo i želimo da se upoznamo sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, jer onoliko koliko znamo o Resulullahu, toliko ćemo biti bolji našem Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.